Na mestu gdje je nekada bilo planirano da kompanija Tyrolean Real Estate gradi komercijalne kapacitete i u naš grad na jednom prostoru smesti poznate marke, gradit će austrijska firma Imofinance. Prošle godine u avgustu Strasser je potpisao ugovor o preuzimanju sa pomenutom austrijskom firmom. Gdje smo mi kao grad preuzeli obaveze prema Imofinance istovetne onima koji smo imali prema Tyrolean Real Estate ili popularno kako se u gradu zove Strasser. Uglavnom, tok je nekakav slijed događaja je takav da početkom ove godine mi očekujemo da Imofinance ishoduje građevinsku dozvolu, da u proljeće počne da gradi taj tržni centar, s obzirom da su oni također austrijska kompanija koja razvija tržne centre i da se do kraja godine završi celokupna investicija. U odjeljenju za građevinarstvo su nam potvrdili da je firma Stop Shop zatražila građevinsku dozvolu. Kada upotpune dokumentaciju, dozvolu će da dobiju u najkraćem roku. Nešto su već dostavili, to je geomehanički elaborat, a ne dostaje još dokaz uplati troškova komunalnog uređenja građevinskog zemljišta i koliko se ja sećam nedostaje rešenje službe za ekologiju. Da li je potrebna procena uticaja na životnu sredinu ili ne. Ako je potrebna izrada studije, onda su dužni da urade studiju. Ako ne, onda donese rješenje kojima dokazuju da nije potrebno i to su stvari koje treba da podnesu i dobit će dozvolu u vrlo kratkom roku. U 2010. godini sklopljen je ugovor i izvršena kupovina zemljišta na lokaciji kasarne Petra Drapšina i poligoni Radanovac. 29. avgusta 2012. godine sklopljen je ugovor između grada Subotice, javnog preduzeća Privredno-tehnološki parkovi Subotica i Tyrolean Real Estate, austrijskom firmom koja je kupila pomenuta 4 hektara za 1,28 miliona evra, a koja je specijalizovana za razvoj prodajnih centara. Da bi dve godine kasnije, 28. avgusta 2014. bio sklopljen ugovor o ustupanju ugovora između Tyrolean Real Estate, Stop Shop, grada Subotice i javnog preduzeća Privredno-tehnološki parkovi, sa kojim 3 od 4 hektara prelazi u vlasništvo Stop Shopa. Namera firme Stop Shop je izgradnja maloprodajnog centra, maloprodajni park sa 15 prodavnica brendirane robe. Grad je u protekle 4 godine dosta toga izgradio na poboljšanju komunalne infrastrukture i ostalo je još da se izgradi deo atmosferske kanalizacije sa zacevljenjem dela Radanovačkog kanala sve u dužini od 526 metra, deo ulične rasvete oko parcele Stop Shop, pristupne saobraćajnice oko parcele. U tu svrhu grad je iz budžeta predvideo 80 miliona dinara.